Tebe, svemogući, Gospode, Oče naš, Gospodaru neba i zemlje, svedržitelju, sveti, pravedni, milostivi, dobri, da si nam dopustio da budemo danas, ove nedelje, po Tvoje milosti, sabrani u domu Tvojemu, u ime Gospoda Isusa Hrista, sa željom da slušamo Tvoju svetu reč, da možemo duhovno da se hranimo, da duhovno rastemo u poznanju i u blagodati. I hvala Ti, Gospode, što možemo svako doba po Tvojoj niskazanoj milosti da pristupimo prestolu blagodati, da tražimo milosti i blagodat u vreme kad nam je potrebna pomoć. Hvala Ti što je kod Tebe praštanje da bismo Te se bojali. I mi Te molimo da nam oprostiš svaku našu pogrešku koju smo učinili ovih dana u mislima, u rečima i delima. Nema čoveka živoga na zemlji, rekao je Solomon, koji ne pogrešuje. I Gospode, mi svi mnogo puta pogrešujemo i zato Te molimo, na temelju Tvog obećanja, ako priznamo grehe svoje, da si Ti veran i pravedan, da nam oprostiš grehe naše i da nas očistiš od svake nepravde. Ja Te molim, po milosti Tvojoj, da nas prosvetliš, urazumiš Svetim Duhom, da možemo da, dok slušamo reč Tvoju, da naša pažnja bude tu prisutna, da razmišljamo onome što se govori, da slažemo to u našim srcima, da, Gospode, to ima dejstvo u našem životu, da pokreće naše misli, naša srca, našu volju, naša osjećanja i naša dela, da budu Tebi na slavu. Molim Te svakog od nas ovde koji je danas prisutan da blagosloviš. Molim Te, blagoslovi i brata Bobana i Milicu, posebno Miju u njenoj bolesti, isceli je, sačuvaj Janu, budi milostiv i na Darke i na Gorana, budi milostiv, Gospode, na Vladimira, budi milostiv na sestru Micu u Topoli, na sestru Dušanku i sve koji su u Mladenovcu. Blagoslovi, Gospode, sve zajednice širom Srbije, na jugoistoku i na severu, svakoga slugu Tvojega koji danas služi i propoveda, i sve one koji slušaju, a i one koji nemaju prilike da slušaju, mi Te molimo da daš i njima hranu po obroku. Sačuvaj nas Ti od svakoga zla, Gospode, po Tvojoj velikoj milosti, jer samo po Tvojoj milosti mi smo danas ovde sačuvani. Molimo Te, Gospode, blagoslovi nas Tvojom prisutnošću, dovedi svaku našu misao u pokornost Isusu Hristu, zapreti onome koji dolazi i da krade seme reči Tvoje, da nema pristupa niti kod jednog od nas. Čuj naše molitve, Gospode, molimo Te to u ime našeg slavnog spasa i Gospoda Isusa Hrista. Amin. Nastavljamo proučavanje reči Božje iz Otkrivenja Jovanovog 16. glava, čitamo 10. i 11. stih. Reč Božja kaže ovako: I peti anđeo izli čašu svoju na presto zverin, i carstvo njezino posta tamno, i žvakahu jezike svoje od bola, i huliše na ime Boga nebeskoga od bola i od rana svojih, i ne pokajaše se od dela svojih. Bog kažnjava ljude neverne na dva načina: kroz bolove i kroz smrt.
Kroz smrt on želi da ostali svet sačuva, a kroz bolove da osveti, da osvesti one koji su živi, da bi se obratili Gospodu Isusu i da veruju evanđelje. Sloboda čovekove volje, kojom se mnogi hvale da je imaju, bez božanskih uzdi, ona je samo uništavajuća. Čovekova volja može čoveka samo da uništi, kada Bog ne bi koristio svoje uzde. Kada su ljudi negativni prema državnim institucijama, onda i biblijskoj nauci, onda se kvare, raspadaju se. Kad je Bog uništio Sodomu i Gomoru i druge okolne gradove u onoj dolini, to je bio Boži sud da sačuva ljudsku rasu u celosti. Da je Bog dozvolio da rak homoseksualizma i nemorala da nastavi da se širi od Sodome, ljudska rasa bi bila potpuno uništena. I tako periodično i kada je neophodno, u svakom naraštaju Bog briše sa zemlje delove ljudske rase koji su se pokvarili. Ljudska rasa nikada neće biti potpuno uništena zbog toga što Bog povremeno operiše rak segmenta ljudi koji se pokvarili sa celosti ljudske rase. Bog u svojoj mudrosti uništava deo ljudske rase koji se pokvario da bi sačuvao ostale. Bog uklanja rak sa ljudske rase da bi sačuvao onaj deo koji se nije zarazio. Kazna kroz smrt jeste preventivno sredstvo koje Bog koristi da sačuva ljudski rod. Bog uništava organizovano i neorganizovano zlo svojim kaznama. Danas ovde vidimo Boži sud kroz bolove. Bog evangelizira svet u vreme prosperiteta, i ako ljudi ne znaju da cene prosperitet, to znači kada im sve ide dobro, kad su zdravi, kad su mladi, kada nema nikakvih katastrofa, to je prilika fantastična da svet čuje poruku evanđelja i da se obrati. Ali ako to ne zna da iskoristi svet, onda Bog drugi korak koristi, to je evangelizacija kroz bolove. To je ono što proučavamo danas. Postoje normalne i nenormalne okolnosti. Kada ljudi u dobrim i mirnim okolnostima čuju jasno propovedano evanđelje, a u svojoj aroganciji odbace, tada Bog šalje krizna vremena i bolove. Bolovi dolaze u raznim formama, da li lično ili kolektivno. Bog šalje ove bolove nevernicima po blagodati. Ovi bolovi ne ubijaju na smrt nevernike, već bol postaje još jedan poziv na veru i pokajanje, ili da kažemo kao posljednji poziv. Kada Bog šalje bolove u krizama, on želi da ponizi okolog čoveka da shvati da je ništa i da sve što mu treba nalazi se u Isusu Hristu.
Bog želi kroz bol da osvesti čoveka, da dođe u realnost, da shvati veru u Hrista kroz bol. Bog želi kroz bol da nas izvede iz svetskog sistema Sodome. Bol ruši čovekov život u svetu, u svetovnom sistemu i pruža priliku da se orijentiše na realnost. U tom slučaju, bol ima za cilj da mi dragovoljno primimo ili odbacimo Gospoda Isusa Hrista. Svaka kriza koja ne ubija ima za cilj da nas dovede spasitelju, Gospodu Isusu Hristu, kao ličnom spasitelju. Mi danas, kao što vidite već od prvoga stiha ove glave, proučavamo sedam zala. Do sada smo proučili četiri, a danas peti. U ovih prvih četiri čaša zla nije mnogo nevernih poginulo. Mnogi su ostali živi, a ostali su živi sa jednim ciljem, da bi mogli da se pokaju i da uzveruju u Gospoda Isusa Hrista i da prime večno spasenje koje on nudi. Ako je Bog mnoge oko nas kaznio smrću, a mi smo ostali živi, to je prilika da se obratimo Gospodu za večno spasenje. Kada se rak ukloni iz tela, pacijent nastavlja da živi, a dar života je samo da bismo uzverovali Gospoda Isusa Hrista. Mi smo ovde na zemlji samo zato da bismo uzverovali Gospoda Isusa Hrista i da budemo spašeni za večnost. Sud kroz bolove je blagodat Božja da bismo se spasili. Dokle god imamo bolove, znači da vrata spasenja nisu zatvorena. I kada Gospod šalje bolove na verne ljude, ja govorim ovde o nevernima, ali kada Bog pošalje bolove na verne ljude, to je disciplinska mera da je šansa da se vratimo u zajednicu sa Bogom. Ako smo mi kao verni zanemarili Bibliju i zajednicu i tražimo zabavu u svetu i ne nađemo, to je nama podsjetnik da smo izgubili prioritet u životu. Kada god nam biblijska nauka i carstvo Bože nije na prvom mestu, mi ćemo da stradamo, ako smo verni. Kada postanemo svesni bola, trebamo da se vratimo u realnost. Ako mi ne uživamo u proučavanju Božje riječi, to je znak da smo upali u svetovni sistem razmišljanja, sotonski sistem razmišljanja. Postali smo arogantni, a arogancija nas uvek odvaja od stvarnosti. Bog tada šalje bolove da nas vrati i osvesti u zajednicu sa sobom. A kad se vratimo, onda nam je bol postao blagoslov. Blagoslov od Boga. Bol je blagodat Božja. Vratimo se na stih 10. I peti anđeo izli čašu svoju na presto zverin i carstvo njezino posta tamno i žvakahu jezike svoje od bola. Peti anđeo sluša Gospoda i izleva čašu svoju na carstvo Antihristovo. Anđeo je sretan i on je, ima sposobnost za život. On je orijentisan prema autoritetu. On sluša božanski autoritet. Da bi čovek mogao da uživa u život, on mora imati sposobnost.
a sposobnost dolazi kada smo orijentisani autoritetu. A mi poštujemo autoritet samo ako imamo forsiranu ili blagodatnu poniznost. Bez poniznosti, forsirane ili blagodatne, niko neće da poštuje autoritet. Danas su brakovi u velikoj krizi. Ljudi ulaze u brak nesposobni. U braku nije na prvom mestu erotična ljubav. U braku treba da bude na prvom mestu prijateljstvo, pravo prijateljstvo. Naravno, dolazi i ljubav. Sposobnost za brak jeste da dvoje budu na prvom mestu prijatelji. Naravno, tu dolazi ljubav, ali i želja da se drugome ugodi. To je suština braka. Treba imati poniznost, treba imati poštovanje autoriteta, inače brak postane bolna stvar. Kada brak postane bolna stvar, to je znak da vas Bog poziva da se osvestite, da dođete u realnost. Da uđemo u Boži plan. Ako smo verni, imamo bol, to je Božja blagodat. Bol je dobra iz više razloga. Kada osjećamo bol u telu, to je znak da trebamo da idemo kod doktora. Da se lečimo. Mnogi ljudi ignorišu bol. I šta rade? Uzmu poneki aspirin protiv bolova i veštački zaustave bol. Hrišćani imaju duhovne bolove i onda stvaraju neke aktivnosti da bi na taj način uklonili te duhovne bolove. A to ne ide. Ako ste upali u depresiju, to nije znak da sebi uzmete život, već je to znak da ste iskočili iz Božjega plana, a Bog vas drži u životu da se vratite u Božji plan. Depresija je takođe bol upozorenja da se vratimo u centru Božje volje. Ovde sada vidimo u ovom tekstu, posle mnogo svetla dolazi mrak. I peti anđeo izli čašu svoju na presto zverin i carstvo njezno posta tamno i žvakahu jezike svoje od bola. Prva četiri zala su takođe služila za evangelizaciju. A ovaj peti anđeo je posljednji poziv Boži na obraćenje. Kad je četvrti anđeo izlio čašu svoju na sunce, sunce je peklo 7 puta jače. Ljudi su se upalili ognjem od sunca i pored toga imali su i rak na koži koji im je Bog poslao. A sada dolazi čaša mraka. Pre toga su takođe imali da piju umjesto vode krv. A posle ovoga petoga zla dolaze još 2 zla, 6. i 7. Kroz koje smrt dolazi? I ova 2 posljednja zala će da požnju jako mnogo ljudi sa zemlje. I peti anđeo izdi čašu na presto zverin i carstvo njezino posta tamno. Ovaj anđeo izleva mrak na antihristov presto i carstvo. Da li će antihristov presto da bude u Jerusalemu
ili će da bude u Vavilonu, nije bitno. Bitno je da će mrak ne samo da padne na njegov presto, nego na njegovo carstvo. A njegovo carstvo će da bude globalno. To znači da će mrak da padne na celu zemaljsku kulu. Meta je dakle carstvo Antihristovo. Pošto je ovo carstvo, carstvo duhovnog mraka, Bog će im dati fizički mrak da osete šta znači biti u mraku. Da ih podseti šta znači duhovni mrak. Kada im je dao rak na koži, to je zato jer su primili Antihristov žig. Kad su pretvorena mora, izvori u krv, to je zato što su prolili krv vernih pravednika, miliona vernika. Oni su na lomačama ubijali, spaljivali verne i zato im sada Bog šalje sunce da ih peče 7 puta jače, da bi osetili šta znači, a i također da ih podseti na pakao koji ih čeka. Tako sada carstvo duhovnog mraka dobija sud fizičkog mraka. Zlo koje su učinili vraća im se mnogo struko. Donosi im mnogo bola. Oni koji su sijali zlo, žnju zlo sada. I dokle žnju zlo, Bog im nudi opet šansu da se pokaju. Najveće koncentrisano zlo nalazi se u obnovljeno rimsko carstvo. Ono je stvoreno kroz zlo, kroz svetovni sistem, kroz organizovano zlo, ujedinjena država i religija. I carstvo njezino posta tamno. Ovdje je više bola. Vi znate kada je Mojsije udario u Egipat 10 zala, jedno od tih zala bila je mrak. Piše u drugoj Mojsijevoj, i Mojsije pruži ruku svoju k nebu i posta gusta tama po svojoj zemlji egipatskoj. Za 3 dana ne viđahu jedan drugoga i niko se ne miče s mjesta gdje beše za 3 dana. Samo nad Jevrejima nije bila mrak. Nad njima je bilo svetlo. Stih 19. kaže, taka tama da će je pipati. Toliko debeo mrak da se može opipati. A sada u vreme Antihrista, ne samo Egipat, nego cela zemlja, zemaljska kugla će da bude u mraku. Evo, već počinje da nam se to prikazuje malo po malo od ovog vulkana sada koji pokriva celu Evropu. Šta će od njega da se izrodi, mi ćemo tek da vidimo. Kad je Bog slao zla na Egipat, srce faraonovo je postalo tvrdo. Kad je trebala doći tama, u 10. glavi 2. Mojsijeve 20. stih kaže, ali Gospod učinite otvrdno srce faraonu, ne pusti sinova Izraeljevih. Za vreme prvih 6 zala faraon je sam otvrdno srce svoje. Sada Bog šalje veće zlo tamu da da šansu faraonu da odgovori, i kad je odgovorio negativno, indirektno je Bog otvrdno njegovo srce. Njegova negativna volja
mu je donela mnoge boli. Svaki put kad je Bog poslao zlo, on je imao boli, dok na kraju nije izgubio sina. A kada je mrak, vi znate, kad je mrak, kada po noći, kad uđete u mrak po noći sa bolovima, onda je to najteže vreme. Jedva čekate kad će da svane. Jer noć postaje jako teška. I ovi su svi u bolovima i Bog šalje mrak na celu zemlju i pojačavaju se njihovi bolovi. Antihrist u to vreme se ne može organizovati. Solomon je napisao u pričama 2.13 koji ostavljaju prave pute da idu putevima mračnim. Ljudi ostavljaju pravi put Gospoda Isusa Hrista samo zato da bi išli putem mraka. I kada uđu u mrak, nastaju strašni bolovi. Peti anđeo izdi čašu svoju nad presto zverin, carstvo njezi da posta tamno i žvakahu jezike svoje od bola. Antihristovo carstvo se danas širi velikom brzinom i oni će vrlo pokriti celu zemaljsku kuglu. U Božjim očima ovo je organizovano zlo. Organizovano zlo jeste kad se crkva i država ujedinje. Na čelu ovog carstva će da bude ekumenska crkva. Sve što se dešava na zemlju jesu posledice čovekovih izbora. Čovek izbor takav put i Bog će da mu da plodove njegovih odluka. Čovek nikad ne zna kakav je dok se ne nađe u katastrofama. Mladi ljudi idu u vojsku i prve mesece u vojsci, svi koji ste bili u vojsci znate, provodimo na specijalnim vežbama. To su vežbe. Svakoga dana vežbe. 3 meseca, kad sam ja bio, išao sam na vežbu oko 6 meseci, pošto sam služio 24 meseca. Išli smo na dugim marševima, bez hrane, bez spavanja, po zimi, po vrućini, grizao sam sebi prste po noći kad sam bio na straži od 3 do 5, samo da bi sam sebe držao budnim, da ne zaspim. To je strašno kad naiđe vreme da ti se spava. A to su vežbe da naučimo da ne spavamo. I sve ovo ima cilj zbog čega mladi ljudi idu na ovakve naporne vežbe. Sa ciljem da kada se nađemo u pravom ratu, da možemo da izdržimo sve okolnosti i poteškoće koje nam se u ratu namešte. Tako mi ovde u zajednici, u domu molitve, skupljamo se da proučavamo Božju riječ, da možemo duhovno da rastemo, da kad se nađemo u životnim katastrofama, da možemo da izdržimo. Kad je anđeo izlio 5. čašu na Antihristovo carstvo, nastala je opšta tama, zato što je religija ovoga carstva duhovna tama. Bog im daje fizičku tamu. Religija je satanski pokušaj da duplicira pravo hrišćanstvo. Kada naiđete na religiozne fanatike, bežite na drugu stranu. I carstvo njezino posta tamno i žvakahu jezike svoje od bola. Rekli smo da postoje 2 kategorije suda na neverne,
a to je bol i smrt. Bog evangelizira na dva načina, u dobrim uslovima i u zlim uslovima. Kriznim uslovima. Kad je poslao bolove, kaže žvakah u jezike svoje od bola. Samo da bi skrenuli pažnju sa bola. Ovo je Božji sud kroz bol. Ovo čini Božja blagodat. Da bi se pokajali u sred suda. U normalnim uslovima, kada se čuje evanđelje, nevernici koji ne prime Hrista postanu negativni i protivnici Hristu. Ovakvi otvrdnu kao faraon, u njihovoj duši nastaje debeli mrak. Ovakvima ne pomaže ni anđeo koji propoveda posred neba. Bog u svojoj milosti daje iznova i iznova grešnicima priliku da se obrate. Ovo je peta čaša. Dok su god živi, Bog ih ne ostavlja. On im šalje bol. To može biti lična ili istorijska katastrofa. Ili oboje. U svakoj katastrofi Bog pokazuje blagodat. I Bog ima za cilj da vrati čoveka u svesnost, u realnost. Da razmišlji šta je čuo ranije. Bog za momenat odvaja čoveka od sistema sveta da misli o evanđelju. Bog te baci u krevet, u bolovima, da imaš vremena da razmišljaš šta si čuo ranije. I razmišljajući šta si čuo ranije, da možda se vratiš njemu. To je cilj. Bog odvaja od sistema sveta da čovjek razmišlja o evanđelju. Ovaj nije umro. I zato nije umro, jer Bog želi da se on pokaje. I ovo je posljednji poziv na pokajanje. Božja riječ kaže, ko veruje Sina Božjega ima život večni. Ako ne veruje Sina, neće vidjeti života, nego gnev Boži ostaje na njemu. Svaka čaša od 1. do 10. stiha povećava bol. Ima za cilj da odvoji čoveka od demonskog sistema i da još jednom razmisli o evanđelju i kaže da ili ne Gospodu Isusu Hristu. Nekoliko stihova koji ovo potvrđuju. U 2. Korinćanima 4.3.4. apostol Pavle piše: ako li je pak pokriveno evanđelje naše, u onima je pokriveno koji ginu, u kojima Bog sveta ovoga oslepi razume nevernika, da im ne zasveti vidlo evanđelja Hristove slave, koji je obličje Boga koji se ne vidi. Sam apostol Pavle je ovo dobro razumeo, jer on je bio isto tako oslepljen na putu za Damask. Kad je išao da progoni hrišćane i kad se obratio, piše u 9. glavi 18. verse, i odmah otpade od očiju njegovih kao krljušt, odmah progleda. Kada čovjek uzveruje u Hrista Isusa Gospoda, njemu se oči otvaraju. On vidi drugim očima svet. On ne može da veruje svojim očima šta sada vidi što ranije nije video. Pavle, najveći progonitelj hrišćana, progledao je sada. On je bio farizej, vrlo obrazovan čovjek, ali je progonio hrišćane. I njega je Bog oslepio, dao mu je bol. Ovo je bio njemu posljednji poziv da se obrati. I Gospod je njega oslepio da bi ga osvestio i da bi ga odvojio od svetovnog uticaja i religije koje je pripadao.
Bog je njega doveo do tačke gde će ponovo da sluša. I on je poslušao. Gospod njega pita: Savle, Savle, zašto me progoniš? On je sada slepio svetlo, ogromno je video. To je njegov bol bio. On kaže: Gospodu, ko si ti, Gospode? A Gospod reče: ja sam Isus kojega ti goniš. Teško ti je protiv bodila praćati se. A on, drkćući od straha, reče: Gospode, šta hoćeš da činim? Gospod mu kaže: kad ti progoniš hrišćane, ti progoniš mene. Pošto smo mi hrišćani ujedinjeni Svetim Duhom i verom sa Hristom, kogod nas progoni, progoni Hrista. I to Hristos osjeća. Pavle se predao Hristu. I sada piše on u drugoj Korinćima: ako li je pak pokriveno evanđelje naše? Pavlu je bilo pokriveno. Pazite, postoji razlika. Nije bilo sakriveno, nego pokriveno. To znači da su nevernici čuli evanđelje, razumeli ga u glavi intelektualno i kazali su evanđelju ne. To je pokrivanje. Pavle čuo evanđelje mnogo puta. On je bio tamo kad su kamenovali Stefana, čuvao njihove haline i pristao na njegovu smrt. I on je čuo fenomenalno svjedočanstvo Stefana. Svjedočanstvo evanđelja. Isto kao antihristovi sljedbenici su čuli svjedočanstvo mučenika u nevoljama. Ako li je pak pokriveno evanđelje našu, onima je pokriveno koji ginu. Čarnić prevodi i kaže: koji propadaju. Oni su na putu propadanja, na putu pogibli. Još nisu poginuli, još nisu propale, ali će brzo da propadnu ako tako nastave. I sada ovo je posljednji poziv. Dalje piše: ko ima bog ovoga sveta, Sotona, oslepi razume nevernika. Kako to Sotona čini? Kako Sotona oslepljuje razume nevernika svetovnim sistemom, svetovnim filozofijama, religioznim? Evanđelje mora prvo da se čuje razumom. Jer kaže: Sotona oslepio razume, ne emocijama. Evanđelje ne treba da se prvo čuje emocijama, nego razumom. A to znači činjenicama. Mi treba da čujemo činjenice, fakte. Ko je Gospod Isus Hristos? Zašto je došao na našu zemlju? Zašto je on otišao na krst i umro na krstu? Zašto? Zašto je tamo visio 6 sati? Zašto su ga zakopali? Zašto je treći dan vaskrsno vaznose na nebo? To su činjenice. To je zbog nas. Kada bezbožnici uđe u sistem sveta, on je zaslepljen. Jer sistem sveta zaslepljuje. I ne vidi slavu Hristovu. To mu pokriva evanđelje koje je čuo. I šta se sa njima dešava? Kaže ovdje: huriše na ime Boga nebeskoga. Od bola i od rana svojih i ne pokajaše se od dela svojih. Njima se dešava ono što je Petar napisao u 2. Petrovoj 2.20. Jer ako odbjegnu od nečistote sveta poznanjem Gospoda i spasa našega Isusa Hrista, pa se opet zapletu u njih, bude im posljednje gore od prvoga. Oni su odbegli od nečistote sveta poznanjem Gospoda intelektualno, to je bilo u vreme krize, njima je propovedano evanđelje, a ako se ponovo vrate u svet, oni se nisu obratili prvi put, već samo prosvetlili,
Jer im beše bolje da ne poznaše puta pravde, nego li kad poznaše da se vrate natrag od svete zapovesti koja im je predana. Oni su čuli, razumeli, ali se nisu obratili. Jer im se dogodi istinita pripovest. Pripovest, ovaj tekst koji se citira direktno iz priče Solomunovi 26.11. Šta je Solomon tamo rekao? Pas se povraća na svoju bljuvotinu i svinja okupavši se u kaljužu. Oni su jako bili prosvetljeni, oni su i dalje ostali psi, i dalje su ostali svinje. Gospod Isus svoje nikad ne naziva svinjama i psima, nego ovcama. Dakle, ovi nisu bili nanovorođeni, samo prosvjetljeni i vratili se u svoj prvobitni život. Oni koji čuju evanđelje u kriznim situacijama i kažu ne, oni se vraćaju u sotonski sistem. Za ovakve nema više druge šanse osim pakao. Ako dođe smrt, to znači da će, da toj osobi više nema leka, on smeta zemlji i on je otrov drugima i zato se mora ukloniti ta rak rana sa društva. Tako je Bog spalio Sodomu i Gomoru i to je bila radikalna hirurgija. Rak se mora operisati ili će da uništi celo telo. Svaki Božji sud na zemlji ima za cilj da se ljudi pokaju i kroz smrt da se sačuva ljudski rod. I ovaj vulkan sada koji nosi prašinu preko cijele Evrope ima za cilj da pokaže Evropljanima koji su čuli evanđelje više nego iko da ono što donosi ekumenska religija jeste mrak. I da se vrate, da se pokaju, da se približe Bogu. To je cilj, da se vrate Bogu, da padnu na kolena i da traže lice Božje. Da bi se sačuvao ljudski rod, da bi oni bili zaštićeni. A za nas verne svaki bol je da možemo, kad Bog šalje bol, da možemo duhovno da rastemo, da se uklopimo u Božju volju. A kada umremo, mi verni, odlazimo u večnu slavu kod našeg Gospoda i ne bojimo se. Ovde vidimo jedan neverovatan odgovor nevernih na Božju blagodat. I huriše na ime Boga nebeskog od bola i od rana svojih i ne pokajaše se od dela svojih. Cilj bolova jeste da osvesti i da dovede u pokajanje i u spasenje. Gospod je prvo udario rakom na koži, zato što su prodali svoje duše Antihristu. Druga dva zla su udarila slane i slatke vode, pretvorili ih u krv, jer su krv pravednika prolevali. Četvrti nepodnošljivu vrućinu od sunca da im kaže kako će im biti u paklu. Peti šalje fizičku tamu na zemlji koja je u skladu sa duhovnom tamom u koju je Antihristos njih uvukao u duši. Oni su prvo pokazali negativnu reakciju na Božju blagodat spasenja i huriše na Boga nebeskoga. Sva zla koja je Bog poslao namenjena su da se pokaju. Ali se nisu pokajali, već su hulili na Boga nebeskoga. Postali su antagonisti prema istini. Bog je poslao bolove da ih odvoji od svetskog sotonskog sistema. Da ponovo razmisle o evanđelju što su čuli o Hristu. Neki ljudi se verovatno ovde obratili, ali mnogi nisu. Mnogi se vraćaju kao pas na svoju bljuvotinu. Huli na Boga, koji im je dao priliku da se spasu. Umesto da se mole, oni grizu svoje jezike. Umesto da hule na sebe, oni hule na Boga. Naučili smo šta znači normalna evangelizacija.
To je u dobrim prilikama, kad je sve u redu. Ali postoji evangelizacija kroz bol. Umjesto da se pokaju, oni kule na Boga nebeskoga. Nisu uzeli odgovornost za svoje odluke i postupke. I huliše na ime Boga nebeskoga od bola i od rana svojih. Religiozni ljudi nikad ne uzimaju odgovornost za svoje odluke. Oni su veoma samopravedni. Oni mogu biti samopravedni kao farizeji, sadukeji. Postoji pravi moral. A ovo je lažni moral kojega ovi imaju. Farizeji i sadukeji. Pravi moral jeste kod nanovorođenih vernika koji žive po reči Božje i po duhu. Ali religiozni samopravednici ne uzimaju odgovornost za svoje postupke. Oni su dobili bolove i rane jer su primili žig od Antihrista i sada ne žele da to priznaju, umjesto da slave Boga što im pruža priliku da se obrate, oni hule na Boga. Oni ne povezuju svoj bol i rane za greh svoj, oni krive Boga. Oni su izgubili kontrolu nad svojim životima. Ljudi koji okrivljuju i klevetaju druge, izgubili su kontrolu nad svojim životima. Čovjek koji prihvata odgovornost za svoje postupke neće suditi niti ogovarati druge. Čovjek koji shvata svoju grešnost, on će da kaže kao carnik u hramu: Bože, milostiv budi meni grešnome. I tu ko su prsa. Ovakav veruje Hrista, on se kaje, ulazi u Boži plan. Gospod Isus je kazao: ja sam vidjelo svetu. Ko ide za mnom neće hoditi po tami, nego će imati vidjelo života. A ovi svi će da budu tami. Ali koji veruje Hrista, on ima vidjelo života. Kaže apostol Jovan u poslanici 1. Jovanova 4.20 i 2.11. Ako ko reče ja ljubim Boga, mrzi na brata svojega, laža je, u tami je. Nije to samo kazati, nego voleti u praksi. I ne pokaješ se od dela svojih. Njima sad ostaje samo smrt. A to će dobiti kada šesti i sedmi anđeo zatrube. Posle ovoga dolazi najveći svetski rat, koji se zove Armagedon. Mnogi će umreti u ovom ratu u šestom, kada šesti anđeo izlije svoju čašu. To će biti rat armagedonski, a neki će pomreti u sedmom zlu. Ovdje vidimo kako čovjekovo srce može da postane tvrdo. Jedini lek, to nije lek, nego prevencija, jeste ognjeno jezero. Najgore tek dolazi za ove ljude. Znate li zbog čega je Gospod Isus Hristos plakao nad Jerusalimom i nad ljudima? Znamo li zašto je Gospod Isus Hristos krvario, lažno optužen, šiban, pljuvan, bijen na krstu Golgote? Zašto? Samo zato da bismo mi bili spašeni. Zašto su apostoli stradali, skoro svaki od njih stradao je mučeničkom smrti? Zašto su mnogi misionari do danas stradali?
zato da bi doneli radosnu vest evanđelja mnogima ljudima. U Armagedonskom ratu će najviše da stradaju vojnici, jer će oni biti direktno uključeni u Armagedonski rat. Mi ćemo to idući put da proučavamo. A u sedmoj čaši će najviše da stradaju civili. I ne pokajaše se od dela svojih. Zato što su primili žig zveren i poklonili se kipu. Niti su se pokajali od ubistava vernih ljudi. Nisu se pokajali od zlih dela koja su rezultat neverstva, koja su im bila prepreka da se pokajaju i da veruju. Postavimo sebi pitanje danas, mi koji smo ovde, jesmo li se mi pokajali? Jesmo li mi uzverovali Gospoda Isusa Hrista? Šta znači pokajati se? Grčka reč pokajati znači metanoja. To znači promena misli. Kad se ja obratim, kad se pokajam, ja menjam misli o sebi, menjam misli o grehu, menjam misli o Bogu. Ja se slažem sa Bogom. Sve ono što Bog kaže u Bibliji, ja se s tim slažem. Ranije nisam, sad se slažem. Promenio sam misli. To radi Duh Sveti u mome životu. I zato ne dozvolimo da nam srce odrveni. Danas je dan da se obratimo. Bog nas na razne načine poziva na obraćenje. U lepim okolnostima, u kriznim okolnostima. Kroz zdravlje, mladost, kroz bolove i rane. Samo da bismo se obratili. Jednog dana ćemo blagosiljati Boga što nam je poslao bolove i što nam je poslao rane. Poslušajmo Gospoda, verujmo Gospoda, odvojimo se od svetskog sistema. U posljednje dane Pavle piše će mnogi ljudi slušati demonske nauke. A Biblija nama poručuje, ne ljubite sveta, ništo je na svetu. Jer sve što je na svetu je telesna želja, želja očiju, ponos života, nije od oca nego od ovoga sveta. Svet prolazi, žele njegova koji tvori volju Božju ostaje do vijeka. Pregrlimo našega Gospoda verom i njegovu nauku i bit ćemo blagoslovljeni u svim okolnostima. U svim okolnostima koje su okolo nas dešavaju i menjaju, mi ćemo ostati stabilni i na njegovom putu i proslavit ćemo ga i Bog će se brine za nas do kraja. Neka mu je hvala i slava od sada i uvek. Amin.